А от мисли се потиче и добро и зло. Наше се мисли исто стварае и дан дан стварае. А видимо све што е створено и на земјашки кугли и у космосу, да се остварила божанска мисла у времену и простору. Какви су нас мисли, такав нам е живот. Како се бавим, какви се мисли бавим. Ljudi malo obraćaju, a sad Bog otkriva njima da je to ogromna snaga naše misli. Jel, duh manifestuje kroz tela, misleno. Da. Ta je mislena sila koja pokreće materiju. Telo samo po sebi mrtvo, ako bez duha nema. Vidite da postoji energija, životna energija i u biljkama. Da je biljke misle čoveče, da nam čitaju misli. Ja sam se začudio da one čitaju naše misli. Kako mi prema njima, tako oni prema nama. Vraća nam isto, ljubav za ljubav. Narod kaže šta ko se je to žnje. I vidimo i sami to. Da bi se preobrazio naš narod, kako bi bio radosan tako čoveče. Tako da je. Nestalo bi zla ovoga, nestalo bi ove nevolje. Jest, ovoga ne mira, niko mira, niko zadovoljno. Hvala Bog, da će Gospod, ja se nadam da će Gospod ipak neće ostaviti naš narod. Imamo mnogi koji se moli pred prestonom majke, presvete anđeli, sveti se moli. Jest, da. Ali imamo i utehu od Gospoda preko svetih otaca, kaže, po čemu ćemo znati da smo Bogu omiljeni? Evo po čemu. Ako nas Gospod provodi kroz mnoge nevolje, mnoge patnje, mnogo stradanja i mnogo bolova srca. Znači smo omiljeni Gospodu. Znači. Zato što nam je štiti. Čim ceo svijet ustao protiv nas, znači da smo omiljeni Bogu. Znači. Da ceo svijet ustane protiv jednog malog naroda, to nikad nije ni bila. Smatram da nikad neće ni biti. Da znači da smo ipak Bogu mi, a Gospod nas čuva. Inače bi nas progutali, da ne bi nas bilo. Jeste, da nije Gospod, Gospoda prisutan. Da.